Na 60. sednici opštinskog veća u Kladovu većnici su jednoglasno usvojili nacrt završnog računa budžeta opštine Kladovo za 2017. godinu. Ukupni budžetski prihodi su 628,4 miliona dinara i u odnosu na planirana sredstva realizovani su sa 77,5%. Rashodi su 544,3 miliona dinara ili 67% od plana, tako da je u opštinskoj kasi u minuloj godini zabeležen suficit od 83,8 miliona dinara, za koliko su prihodi veći od troškova. Mi smo stezanjem kaiša do kraja uspeli da kažem, ostvarimo dobit koja se samo prikazuje kao dobit, ali to je onaj deo koji se tiče iz rashodne strane, koja može da se upotrebi za asfaltiranje ulica, za poboljšanje kvaliteta života, blizu 83 miliona. Dakle, opština Kladovo sad ima kvalitetna sredstva i mogu sa zadovoljstvom i ponosom da istaknem da smo mi verovatno među prvi 5-6 opština u Republici koje servisiramo sve svoje dugove, koje stabilno imamo i bez dinara kredita, možemo da poslovimo i da funkcionišemo na najbolji mogući način. Podršku članova opštinskog veća dobio je i predlog godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Kladovo za 2018. godinu za 1701 hektar, koliko će biti ponuđeno na javnoj licitaciji za zakup. Posle dosta polemike, većnici su usvojili izveštaj o zimskom održavanju ulica i puteva pre vanredne situacije. Troškovi su 3,8 miliona dinara, dok je troškovnik za vreme vanredne situacije 1.150.000 dinara i radovi u tom periodu bit će finansirani iz stalne rezerve budžeta opštine Kladovo. Na sednici opštinskog veća usvojen je izveštaj o poslovanju javnog preduzeća Komunalac u 2017. godini i data je saglasnost da se u skladu sa uredbom Republičke vlade zaposlenima u tom preduzeću isplati jednokratna novčana pomoć u iznosu od 41.800 dinara uz preporuku Saše Nikolića, poverenika i članova opštinskog poverenjstva Srpske napredne stranke u Kladovu, da se direktor i izvršni direktori Komunalca svog dela nadoknade odreknu u korist radnika sa najnižim primanjima. Većnici su dali saglasnost i na odluku o raspodeli dobiti javnog preduzeća Jedinstvo u iznosu od 1,3 miliona dinara po finansijskom izveštaju za 2017. godinu.